I u novembru Centar Milenijum će širom otvoriti svoja vrata posetiocima, kako ljubiteljima sporta, tako i kulturnih i zabavnih i edukativnih sadržaja. Prvi humanitarno-edukativni program Otvoreno srce sveta biće održan 9. novembra. 12. i 13. novembra nastavlja se sa 3D bioskopom, 22. dolazi Branko Kockica, a 28. pozorišna predstava Divan dan. Sportski događaji počinju 2. novembra košarkaškom utakmicom između košarkaša Vršca i Sloge i rukometaša Mladosti i Omladinca. Dosta dešavanja u Centru Milenijum ima i svakodnevno. Iako je kraj kalendarske godine blizu, evo mi smo izložili program za novembar mesec, već kreiramo i program za decembar, koji će biti onako u novogodišnjem raspoloženju. Nije blizu i kraj sezone u Centru Milenijum, možemo reći da je ovo nama pun jek sezone kada su u pitanju sportska, kulturno-zabavna dešavanja, ali i ostale aktivnosti koje se dešavaju u Centru Milenijum. Evo, ovo je prilika da vas upoznam sa nekim dnevnim aktivnostima Centra Milenijum i uopšte dešavanjima, kako se to odvija život ovde u Centru Milenijum. Svakog dana ovde trenira 22 kluba, što u velikoj sali, što u sali za borilačke veštine, za stoni tenis i tako dalje. Svi termini su popunjeni, ali napori će ići u pravcu da se omogući dolazak što većeg broja korisnika, posebno kada je u pitanju velika dvorana. Postoji interesovanje da se sledeće godine, 2014. održi Evropsko prvenstvo u judou. Centar Milenijum ispunjava sve uslove što se toga tiče. Evo, ovo je prilika i da vas podsjetim da je Centar Milenijum proglašen od strane međunarodnih federacija kao što je EHF, FIBA i FIVB za najboljeg organizatora internacionalnih takmičenja u Srbiji. I Milenijum je uzet za primer za set-up. To je primjer kako trebaju da izgledaju dvorane male za buduća evropska prvenstva u rukometu. Što znači da sa ovakvim referencama i preporukama možemo da očekujemo velika takmičenja u 2014. i narednih godina. Sav prostor u Centru Milenijum je iskorišćen i sav je u zakupu, rekla je Ivana Markov-Čikić. I deo kancelarijskog prostora koji je koristio menadžment pretvoren je u sale za treninge. U zakupu su i restoran M i klub M, kao i krov poslovne kule gde su operateri mobilne telefonije. Obim aktivnosti u Centru Milenijum je i dalje na jednom zavidnom nivou. Prema izveštaju o poslovanju za januar-septembar 2013. imali smo 52 događaja, što u organizaciji Centra Milenijum, što u organizaciji naših korisnika i zakupaca. I na kraju mogu da kažem da se menadžment Centra Milenijum trudi svim raspoloživim sredstvima i znanjima da postigne održivo poslovanje, da naš program u domenu kulture, zabave i edukacije za 2013. i 2014. bude bolji od prethodnih i pre svega da bude zadovoljavajući za našu publiku i korisnike.